Prvo skineš moju spoljašnjost, pa skuvaš unutrašnjost. Zatim pojedeš moju spoljašnjost, a baciš unutrašnjost. Šta sam je? Pročitat ću vam još jedno. Znači, prvo skineš moju spoljašnjost, pa skuvaš ono što ostane, jel, unutrašnjost. Zatim to skuvano, kad skuvate, znači pojedete ono s polja, a bacite ono što ostane iznutra. Šta je to? Izvolite, imate još pola minuta vremena i onda idemo na završni deo. 11 bodova nosi ovo pitanje. Ajmo da vidimo odgovore, napišite i onda da vidimo kako se sve poradili i znanja. Ovdje kaže riba, ovdje kaže jaja, ovdje kaže kesten, ovdje kaže jaje, ovdje nema ništa i ovdje kaže paprika. Tačan odgovor je kukuruz. Kukuruz, da tako skinete s polja ovo skuvate kukuruz, onda pojedete ono što je s polja i ono što ostane. Sad, prije nego što pročitam bodove za ovaj deo igre znanja, evo i pitanja koja su bila i kakvi su trebali biti odgovori, da čuju i nastavnici tamo pošto su ovdje. Znači, poglavar Srpske pravoslavne crkve, kako se naziva, kaže jedna grupa pop, a druga grupa kaže sveštenik. Tvorac geografije je Jovan Cvijić, tačan odgovor je Eratosfen. Zatim, biološki, gdje je Tanja Sakar, jel tu? Nije. Pozdravite mi Tanja Sakar. Bolesna je. Biološki sistem obrazovan od populacije različitih vrsta biljaka, životinja itd. je biocenoza. Zemlja koja ima najviše jezera u Evropi je Finska. Aptetski rekvizit dug 260 cm je kopno. Zatim, bio sam izgubio ključ, je pustom perfekat, tek jedna grupa odgovorila, ili dve. Delo dečaci Pavlove ulice pripadaju lektiri za 6. razred. I sad, evo je geografija. Ima neko iz geografije, od nastavnike geografije, nema. Koja reka protiče kroz Pirot? Jedan odgovor je Tisa, drugi odgovor je Morava, treći odgovor je Morava, četvrti odgovor je da kroz Pirot protiče Dunav, Timok i Morava. Idemo dalje. Koji hemijski element svetluca u tami? Holija. Idemo dalje. Šta smo još imali ovdje? Mađarska vižma je vrsta psa, ali neki su napisali da je vrsta hrane. Ali dobro. Sad, pišemo vodove. Andreja, grupa broj 1, 8 bodova. Idemo dalje. Grupa broj 2. Samo da imamo. Grupa broj 2, 4 boda. Grupa broj 3, 8 bodova. Grupa broj 4,
Grupa broj 4, 8 bodova. Grupa broj 5. To je grupa broj 5. Čestitam djeco, 11 bodova. I grupa broj 6, 10 bodova. Ajde jedan aplauz za sve njih. I sada vidimo. Ukupan zbir ovako, grupa broj 1, 30 bodova. Grupa broj 2, 31 bodova. Grupa broj 3, 52 bodova. Grupa 4, 65 bodova. Grupa broj 5, 47 bodova. I grupa broj 6, 45 bodova. Tako da, treće mesto je grupa broj 5. Drugo mesto je grupa broj 3, a pobednici su grupa broj 4. E sad nagrade, polako. Mogu čokoladu. Evo, slike da poručuju nagrade.